Kandidatkinja za predsjednicu Sjeverne Makedonije udarila po NATO-u pa poručila: Bosna je nezavršena država. NATO u priči nije dobar momak i mnogo je doprinio nebezbjednosti u svijetu i u regionu, a nije riješio ni jedno otvoreno pitanje, kazala je Vankovska. Kandidatkinja ljevice za predsjednicu Sjeverne Makedonije Biljana Vankovska izjavila je sinoć da je NATO mnogo doprinio nebezbjednosti u regionu i Bosnu i Hercegovinu nazvala nezavršenom državom. Vankovska je u intervju u televiziji Telma predstavljajući svoju kandidaturu rekla da nikad nije krila svoje anti-NATO pozicioniranje, jer, kako je rekla, ne misli da se u međunarodnim odnosima silom rješavaju stvari. Kako je istakla, NATO u priči nije dobar momak i mnogo je doprinio nebezbjednosti u svijetu i u regionu, a nije riješio ni jedno otvoreno pitanje. Kažite mi koje pitanje je zatvoreno od ovog što se dešava na relaciji Priština-Beograd, Republika Srpska. Bosna vam je nezavršena država. Hajde sad da ne čupam, ali Makedonija se tu klima u tim temeljima, rekla je Vankovska. Prema njenim riječima, NATO je doprinio mnogo za ovu nebezbjednost u svijetu, počinjući od intervencije 1999. godine, kršeći povelju UN-a, zatim učešće članica NATO-a, posebno Sjedinjenih Američkih Država, u nelegalnim intervencijama koje nazivaju humanitarnim ili kako god ih zovu. Ostavile su gomile razrušenih zemalja iza sebe, rekla je ova kandidatkinja opozicione partije Ljevica za predsjednicu Sjeverne Makedonije. Biljana Vankovska je univerzitetska profesorica, jedna je od 7 kandidata za predstojeće izbore u Sjevernoj Makedoniji, koja je sakupila potrebnih 10.000 potpisa građana. Prvi krug predsjedničkih izbora u Sjevernoj Makedoniji bit će održan u srijedu 24. aprila, a drugi u srijedu 8. maja, zajedno sa parlamentarnim izborima. Institut za istraživanje genocida Kanada traži smjenu ambasadora Bojana Vujića. Institut za izučavanje genocida Kanada oglasio se povodom skandaloznog i anticivilizacijskog istupa ambasadora Bosne i Hercegovine pri UN-u u Ženevi Bojana Vujića. Saopštenje u nastavku prenosimo u cijelosti. Cilj ambasadora, koji ne predstavlja svoju državu koja ga plaća, već secesionističku politiku Milorada Dodika i manjeg bosansko-hercegovačkog entiteta, je opravdati tu antibosansku i antievropsku politiku secesionizmom manjeg BiH entiteta i petljanjem Srbije unutarnja pitanja Bosne i Hercegovine. Anticivilizacijski pokušaj da se od Bošnjaka, koji su najveća žrtva stradanja u Bosni i Hercegovini, naprave teroristi, ekstremisti i islamska prijetnja Europi, neodoljivo podsjeća na period koji je prethodio agresiji i genocidu u Bosni i Hercegovini. Tada su takve izjave dolazile iz političkog, akademskog i duhovnog života Srbije, a na kraju je sve okončano agresijom na međunarodno priznatu, nezavisnu, suverenu članicu UN-a, državu Bosnu i Hercegovinu, i genocidom nad Bošnjacima, koji dan danas traže kosti svojih najmilijih. Ambasador lažima pravi golemu štetu Bosni i Hercegovini i njenom evropskom putu, jer se postavlja pitanje što će Evropi zemlja za koju se tvrdi da je puna potencijalnih terorista. Pozivamo ambasadora Bojana Vujića da se odmah izvine građanima Bosne i Hercegovine, posebno žrtvama agresije i genocida. Pozivamo ambasadora Bojana Vujića da ne priziva zlo kojem smo svi svjedočili 90. godina prošlog vijeka. Pozivamo sve imenovanje ambasadore Bosne i Hercegovine da obavljaju svoj časni posao diplomatskog predstavljanja kako zaslužuje ponosna država Bosna i Hercegovina. Pozivamo predsjedništvo Bosne i Hercegovine i Ministarstvo vanjskih poslova Bosne i Hercegovine da odmah pozovu ambasadora na konsultacije i započnu proces njegove smjene. Pozivamo predsjedništvo Bosne i Hercegovine da preispita model imenovanja ambasadora Bosne i Hercegovine. Bojan Vujić, ali i mnogi drugi ambasadori, uključujući i ambasadora Bosne i Hercegovine u Kanadi, je rezultat pogrešnog modela kojima se daje saglasnost za
antibosansko-hercegovačke diplomate. Institut za istraživanje genocida Kanada traži od predsjedništva Bosne i Hercegovine odgovornost za ambasadora Bojana Vujića. Hitno i neodložno tražimo preispitivanje antibosanskih ambasadora koje dobro plaća država, a koji direktno rade protiv vlastite države. Evropski put Bosne i Hercegovine kao nezavisne i suverene države vodi u pravcu oslobađanja od višedecenijske hegemonije velikosrpskog nacionalizma, koji planski sistematski potkopava uspostavu vladavine prava i građansko društvo u Bosni i Hercegovini. Bosna i Hercegovina je ratnom katastrofom zaustavljena u razvitku ka modernoj evropskoj državi i vraćena u velikosrpske političke fantazije u kojima se ona mora podčiniti i definitivno uništiti kao multietničko društvo. Svojom opasnom izjavom ambasador Bojan Vujić je učinio antievropski udar na Bosnu i Hercegovinu, na koga su dužne odgovoriti institucije Evropske unije. Institut za istraživanje genocida Kanada je upoznao generalnog sekretara UN-a i predsjednika Generalne skupštine UN-a sa izjavama ambasadora koje su direktan atak i na UN, stoji u saopštenju koje potpisuje Institut za istraživanje genocida Kanada. Zovko tvrdi da Bosna i Hercegovina treba zahvaliti Hrvatskoj. Sada izborni zakon. Ključna reforma ostaje na političkim liderima, a to je provedba izmjena izbornog zakona u skladu sa presudama Ustavnog suda. To je politička odluka koja se može donijeti u relaksiranim uslovima, rekla je za dnevnik HRT-a zastupnica u Europskom parlamentu Željana Zovko, komentirajući odluku Europske komisije da otvori pregovore sa Bosnom i Hercegovinom. Upitana jesu li geopolitičke okolnosti odigrale ulogu u donošenju ovakve odluke, ona je odgovorila kako je ruska agresija na Ukrajinu olakšala hrvatska nastojanja da se pregovori otvore. Naglasila je kako je hrvatski premijer Andrej Plenković predsjednicu Europske komisije i premijera Rutea odveo u Sarajevo kako bi im pokazao šta se može dogoditi ako se ne očuva stabilnost. Odveo ih je u Sarajevo i pokazao im gdje se može napraviti sljedeća žarišna tačka ukoliko Bosna i Hercegovina ne dobije mjesto koje će označavati mir i stabilnost, kazala je. Ona je naglasila kako su uvođenjem mehanizma koordinacije stvoreni preduvjeti za donošenje važnih reformi. Također je pohvalila i predsjedavajuću vijeća ministara Bosne i Hercegovine Borjanu Krišto. Usvojen je mehanizam koordinacije i ono što je već rečeno u govoru Ursule von der Leyen. Borjana Krišto je za ovu godinu postigla više nego što je napravljeno u proteklih 10 godina. Ipak, kako kaže, ključna reforma je na političkim liderima. Ključna reforma ostaje na političkim liderima, a to je provedba izmjena izbornog zakona u skladu sa presudama Ustavnog suda. To je politička odluka koja se može donijeti u relaksiranim uslovima, rekla je Zovko. Stvoreni su preduslovi da političari sjednu i da konačno za člana predsjedništva imamo nekoga ko će označavati mir i stabilnost, nastavila je. Ona je naglasila kako je potrebno stvaranje jedne linije zapovijedanja kada je riječ o predsjedništvu Bosne i Hercegovine. Moramo imati jednu liniju zapovijedanja u Bosni i Hercegovini od vrha do dna, a to je omogućio Dejtonski i Pariški mirovni sporazum, rekla je te dodala da će sve reforme doći nakon usaglašavanja o promjenama izbornog zakona, te da je sada vrijeme da se nađe kompromis i srednji put. Duraković, očekujemo konačno rješenje za rudnik Zenica. Zenički rudarini jutros nisu sišli u jamu Raspotočje, uprkos činjenici da je za sutra u 10 sati u rudniku mrkog uglja Kakanj zakazan sastanak svih relevantnih aktera na kojem će biti raspravljano o sudbini rudnika mrkog uglja Zenica, kazao je predsjednik sindikata pogona Raspotočje Nedžad Duraković. Zenički rudari nisu dobili plaće za januar, a sada već i za mjesec februar, kao ni naknade za topli obrok za ta dva mjeseca. Očekujemo da svi akteri sutrašnjeg sastanka Uprava javnog preduzeća Elektroprivreda Bosne i Hercegovine, Resornog ministarstva energetike i rudarstva Federacije Bosne i Hercegovine te Sindikata radnika u rudarstvu Federacije Bosne i Hercegovine, a na koji smo pozvani i mi, konačno stavi sve karte na stol. Da se svi pogledamo u lice i jasno kažemo kakva je sudbina te šta je konačno
trajno rješenje za rudnik mrkog uglja Zenica, kaže Duraković. On se nada pozitivnom ishodu te da će ponovo dobiti podršku i pomoć, odnosno da će dobiti novac za plaće, ali i da otklone probleme na samom otkopnom polju, zbog čega nisu bili u mogućnosti ispuniti plan proizvodnje. Dvomjesečna obustava rada tokom augusta i oktobra prošle godine sasvim se sigurno i odrazila i na probleme s jamskim pritiscima, pa sada plaćamo danak tome. Ako se odluči da treba nastaviti proizvodnju u našem rudniku, očekujemo i pomoć da saniramo stanje na otkopu, jer je situacija jako teška. Nadamo se najboljem, ali neka nam konačno kažu šta je rješenje, te da li će se nastaviti i sa programom reorganizacije i konsolidacije našeg rudnika, navodi Duraković. Pogon Stara jama Zeničkog rudnika još od maja prošle godine ne proizvodi ugalj i tokom ove godine bit će i zvanično zatvoren. Prije nekoliko godina zatvorena je i jama Stranjani, dok su površinski kopovi Rača i Mošćanica odavno zatvoreni, pa se ugljen u Zenici trenutno samo kopa u jami Raspotočje, koja je poznata po nekim od najtežih rudarskih nesreća u bivšoj Jugoslaviji, odnosno u kojoj je 12. maja 1982. godine uslijed eksplozije metana živote izgubilo 39 rudara.